Aktuelni gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović iz SDP-a ponovo će biti kandidat za ovu poziciju na predstojećim lokalnim izborima. Potvrdio je to Imamović za Okanal i Oslobođenje. Glavni protukandidat će mu biti Vahid Jusufović, kojeg su nominovali DF i Socijaldemokrati, a nezvanično njega će podržati i SDA. Protukandidatkinja će mu biti i Mirjana Marinković-Lepić iz naše stranke. Vjerujem u pobjedu. Smatram da politički protivnici koji su trenutno, recimo, u koaliciji u vladi kantona, nisu uradili ništa što je vrijedno hvale. A mi smo uradili dosta što je vrijedno hvale. Naravno, ima dosta toga što nismo uradili, pa zato sam se i kandidirao. Grad je živ, neće nikad svanuti dan da je sve urađeno.